Ćao, kako se zoveš? Natalija Stefanović. A, Natalija, na kojem štandu si ti ovde? Na štandu za istoriju. I šta može da se vidi na štandu za istoriju? Pa na štandu za istoriju možete da vidite film o nastanku gimnazije 1879. godine i njenom radu u prvim decenijima do Prvog svjetskog rata.